značaja tabele, servisom je u Boriku savladao Bora 69-67 i napravio veliki korak u borbi za opstanak. Bila je ovo veoma interesanta utakmica koja je odlučena u penal završnici. Borac je bolje otvorio utakmicu, nakon prve četvrtine vodio je 26-18. Međutim, servisom je polako hvatao rezultatski priključak, a do trijumfa je došao u posljednjoj četvrtini kada su igrači ekipe iz Gradiške bili strpljiviji, precizniji s linije slobodnih bacanja i tako iskoristili neiskustvo mlade ekipe Borca. Najefikasniji kod Borca bio Lončar sa 21 poenom, a kod servisioma istakao se Bjegović sa 16 poena. Ne bih rekao neugodan poraz. Mi kad vidimo u ekipu Borca kako je sastavljena, mi igramo dobro. Igramo dobro, moramo ovim momcima samo uneti još više samopouzdanja, da veruju u sebe, da mogu da prevaziđu nekim momentima i svoje igračke trenutno kvalitete. Ima tu momaka koji imaju dobar potencijal i koje ima se treba bazirati Borca. I da je pobjedila ekipa Borca, večeras to ne bi bilo nezasluženo. Mi smo na kraju imali nekakve više dužu klupu, čini mi se, i u nekim odlučnim situacijama ipak uspjeli da to materializujemo kroz igru preko centara i to je, čini mi se, donelo prevagu i time smo dobili na pobjedu. Treba istaći da se na ovom susretu nisu proslavile sudije Karović, Nožinović i Bilić, koji su sa nekolicinom odluka iritirali domaće, ali i gostujući igrače i stvorili bespotrebnu nervozu na terenu.